Ključni koncept svih operativnih sistema je proces. Za njega kažemo da je program u izvršenju i povezan je sa takozvanim adresnim prostorom, dakle prostorom, odnosno listom memorijskih lokacija od neke nulte pa do maksimalne vrijednosti iz koje proces može čitati ili koju može upisivati. Ovaj adresni prostor sadrži dakle izvršni kod, odnosno izvršni program, programske podatke i stack, a dodatno može biti povezan sa čitavim skupom resursa koji uključuju i registre i liste otvorenih datoteka i srodni procesa, kao i sve one ostale informacije koje su potrebne za rad programa. Proces možemo nekako izjednačiti sa kontejnerom u kojem su sadržane sve informacije potrebne za izvršavanje programa. Sljedeći koncept nakon procesa je adresni prostor, kojeg sam već prethodno spomenuo, jer svaki računar ima glavnu memoriju u kojoj se drže izvršni programi. I kod veoma jednostavnog operativnog sistema u datom trenutku memoriji se nalazi samo jedan program. E sad, da bi se kod takvih sistema izvršio drugi, mora se dakle taj prethodni odstraniti iz memorije, a na njegovo mjesto učitati dakle njegov nasljednik. Kod složenih operativnih sistema oni dakle dopuštaju istovremeno da se u memoriji nalazi više programa, i što znači da je neophodno uvesti sistem zaštite, odnosno uvesti zaštitni mehanizam sprečavanja međusobnog ugrožavanja, kako između samih aplikacija, ali i u slučajima da aplikacije ne bi ugrozile prostor za operativni sistem. U svakom slučaju mehanizam mora biti hardverski, ali ga kontroliše dakle operativni sistem. Dakle, jednako je važno i upravljanje adresnim prostorom. U najjednostavnijem slučaju, najveća vrijednost adresnog prostora kojeg ima proces je manja od glavne memorije. E sad, postavlja se pitanje šta u slučaju ako ovaj proces zahtjeva više adresnog prostora nego što je to glavna memorija. U prošlosti jednostavno takav program, odnosno takav proces nije imao sreće. Danas postoje tehnike takozvane virtualne memorije, tako da OS drži dio adresnog prostora u glavnoj memoriji, a dio na disku i po potrebi ih razmjenjuje. I na taj način operativni sistem stvara iluziju adresnog prostora kao skupa adresa na koji se proces odnosi. Adresni prostor je odvojen od fizičke memorije i može biti manji ili veći od nje, i upravljanje adresnim prostorom i fizičkom memorijom je jedan od najvažnijih zadataka kojeg danas obavljaju operativni sistemi. Sljedeći koncept su datoteke. I taj koncept u potpunosti podržavaju svi današnji operativni sistemi, jer operativni sistem sakriva sve specifičnosti diskova i drugih ulazno-izlaznih uređaja od programera i predstavlja ih kao lijep, abstrahovan model datoteka koji je kao da je nezavisan od uređaja. A za kreiranje, čitanje, uklanjanje i pisanje datoteka neophodni su sistemski pozivi. I prije nego što datoteka bude čitana, ona mora biti locirana na disku i otvorena, a nakon korištenja, odnosno čitanja, treba biti zatvorena, a sve su to aktivnosti koje se vrše pomoću sistemskih poziva. Zatim ulaz i izlazi. Danas nema računara koji nema dakle fizički uređaje za dobavljanje ulaza, odnosno izdavanje izlaza. I veliki je, čitav je spektar takvih uređaja, a operativni sistem je taj koji mora svima njima upravljati. I svaki operativni sistem ima podsistem za, dakle, ulazno-izlazni podsistem za upravljanje ulazno-izlaznim uređajima. Neki od tih softvera su nezavisni od uređaja pa se mogu koristiti za sve njih, dok drugi, kao što su na primjer upravljački programi, su specifični za određene ulaze-izlaze. Sljedeći koncept je zaštita, jer računari danas sadržavaju velike količine informacija koje korisnici žele zaštititi i držati povjerljivim, od različitih dokumenata, elektronske pošte, podataka o povratu poreza itd. A operativni sistem je taj u stvari koji upravlja sistemskom
i zaštitom i sigurnošću, jer, na primjer, on je taj koji dozvoljava, odnosno ne dozvoljava da to tekama mogu pristupiti samo korisnici koji za to imaju odobrenje. Sistemski pozivi, koje sam već malo prije spomenuo, obezbjeđuju interfejs za usluge koje nudi operativni sistem i često su kreirani kao C ili C++ rutine, mada ponekad moraju biti kreirani u assembleru. Primjer rada sistemskih poziva je jednostavan program za čitanje i kopiranje podataka iz jednog u drugi fajl, gdje ulaz u program su u stvari imena ulaznog i izlaznog fajla i koji se mogu definisati na različite načine. A u svakom slučaju, dakle, kako se ime kreira, dakle, način kreiranja zavisi od dizajna operativnog sistema. Jedan način je da program od korisnika, jeli, može da traži imena fajlova. Kod interaktivnih sistema zahtjeva se niz sistemskih poziva. Sastoji se od pisanja različitih poruka na ekranu, a zatim čitanja karaktera sa tastature kojima se definišu imena fajlova. Kod onoga što mi danas koristimo najviše, to je grafički korisnički interfejs, imena se prikazuju u prozoru i mi kao krajnji korisnici pomoću miša izabiremo izvorno ime, a može se otvoriti prozor za definisanje, dakle, novog imena ukoliko takva datoteka ne postoji. U svakom slučaju zahtijevaju se mnoge aktivnosti koje se tiču ulazno-izlaznih sistemskih poziva. Kad su dobavljena potrebna imena, program mora otvoriti ulazni i kreirati onaj izlazni fajl i svaka od ovih operacija je u stvari zaseban sistemski poziv. Zatim se mogu pojaviti greške koje također zahtijevaju, dakle, dodatne sistemske pozive. Pa onda se može desiti da ne postoji ulazni fajl traženog imena ili da na takav fajl je postavljena zaštita, a sve, dakle, pomoću sistemskih poziva se moraju poslati poruke o tome i na osnovu njih se, dakle, može i izvršiti nasilno završetak programa. Drugi slučaj, ako postoji fajl sa istim imenom, dakle, upozorenje mora izdati operativni sistem da je došlo do takve vrste zamjene, a to upravo rade sistemski pozivi. U svakom slučaju vidite da se radi o velikom broju sistemskih poziva koji se za ovako jedan jednostavan posao treba izvršiti, što je predstavljeno i ovdje, dakle, na ovoj šemi. Operativni sistemi obično izvode i na hiljade sistemskih poziva u sekundi, a većina programera, međutim, ne vidi detalje njihove implementacije. Jer programeri prave programe u skladu sa interfejsom za programiranje aplikacija, a to su takozvani API, a oni su ti koji određuju skup funkcija koje su na raspolaganje programeru, uključujući one parametre koji se prosljeđuju svim funkcijama i povratne vrijednosti koje programer može očekivati. S obzirom na operativni sistem, danas je tri najčešća korištena API interfejsa, to je Win za Windows, POSIX za Unix, Linux, odnosno MacOS, dakle za neku od varijanti Unixa, te Java API za projektovanje programa koji se izvršavaju u Javinoj virtualnoj mašini. Programer pristupa API u stvari preko biblioteke koju obezbjeđuje operativni sistem, a u pozadini funkcije koje čine API u stvari pozivaju operativni sistem umjesto samog programera. Stvarni sistemski pozivi često su mnogo detaljniji i sa njima je teže rad nego sa interfejsom kao što je API. Sistemski pozivi inače se ugrubo mogu podijeliti u pet kategorija, a to su upravljanje procesima, upravljanje datotekama ili rad sa datotekama, upravljanje uređajima, održavanje informacija te komunikacije. Zatim još tu postoje sistemski programi, poznati kao pomoćni program ili ono što ste u najvećem broju slučajeva čuli, utility programs, koji obezbjeđuju zgodno okruženje za razvoj programa i njihovo izvršavanje.
Neki su jednostavno korisnički interfejsi prema sistemskim pozivima, a dok drugi mogu biti znatno složeniji. Postoji nekoliko njihovih kategorija, to su upravljanje datotekama koje dakle manipulišu datotekama i direktorijima, statusne informacije od jednostavnog izdavanja da jednostavno pitaju sistem za datum pa do najdetaljnijih informacija, pa onda modifikovanje datoteka, podrška programskim jezicima, učitavanje i izvršavanje programa te komunikacija. Operativni sistem obezbjeđuje okruženje dakle za izvršavanje programa i pruža određene usluge programima i njihovim korisnicima. I te se konkretne usluge razlikuju od jednog do drugog operativnog sistema. Međutim, postoje nekakve sličnosti, odnosno slične osobine. Ove usluge su pogodnost programerima za lakše rješavanje zadataka i iz perspektive korisnika operativni sistem nudi korisnički interfejs, dakle koji može biti trojak. Može dakle jedan je interfejs komandne linije gdje korisnici preko tastature unose, odnosno preko konzole unose tekstualne komande. Drugi je paketni interfejs, dakle komande i smjernice za kontrolu komandi unose se u datoteku koja se zatim izvršava. I ono što se najčešće danas koristi, to je grafički korisnički interfejs. Pomoću prozora se upravlja ulazima i izlazima, postoje meni za izbor opcija i tastatura za unos teksta. Neki sistemi podržavaju sva tri ova oblika interfejsa, a poneki samo pojedinačna. U nekim operativnim sistemima komandni interpreter može biti uključen samo u jezgru operativnog sistema, dok kod drugih je to specijalan program koji se izvršava kad započne posao ili kad korisnik se prvi put prijavljuje na sistem. Zatim postoji mogućnost da sami korisnici na osnovu svojih sklonosti biraju odgovarajuću komandnu konzolu. Tako je na primjer kod Unixa i Linuxa, pa se te dakle, komandni interpretari nazivaju ljuske, pa može biti Bourne Shell ili C Shell, pa onda Bash, takozvani Bourne Again Shell, Corn Shell i Z Shell i drugi. Ljuske imaju dakle slične funkcionalnosti i ostaje na korisniku da izabere koju će izabrati ili često mogu kao da šetaju između tih ljuski. Zatim izvršavanje programa, jer sistem mora biti u stanju da učita program u memoriju da ga izvrši i program će završiti svoje izvršavanje na uobičajan ili neki neuobičajan način ako se pojavi greška. Zatim su tu ulazno-izlazne operacije, jer program pri izvršenju može zahtijevati ulaze-izlaze, dakle uključuju ili fajlove ili ulazno-izlazne uređaje. I zbog efikasnosti i zaštite korisnici obično ne mogu direktno kontrolisati ulazno-izlazne uređaje, već je operativni sistem taj koji mora obezbijediti izvršavanje tih ulaza i izlaza. Zatim je rad sa fajlovima, jer programi moraju da čitaju i pišu fajlove i direktorime, te da ih kreiraju i brišu, mogu da i traže i prikazuju sve informacije o njima. Neki programi uključuju upravljanje dozvolama, dakle možete zabraniti pristup svojim fajlovima, dakle možete staviti prava vlasništva, možete zabraniti potpuni pristup, mogu biti djelomično, dakle samo da se čitaju podaci i tako dalje, zavisnosti od postavljenih opcija, odnosno od izabranog nivoa zaštite. Mnogi operativni sistemi obezbjeđuju različite file sisteme, pri čemu nekad možete sami izabrati koji želite, a nekad pružaju određene funkcije ili karakteristike. Zatim su tu komunikacije, jer česte su situacije unutar računarskog sistema da pojedini procesi razmjenjuju informacije međusobno. Dakle, tiče se i procesa razmjene, odnosno komunikacije procesa unutar istog računara, ali
i između komunikacije procesa unutar jednog mrežnog okruženja. Zatim otkrivanje grešaka, jer operativni sistem mora uvijek biti na oprezu od mogućih grešaka koje se mogu desiti u procesoru ili memorijskom hardveru, u bilo kakvom ulazno-izlaznom uređaju ili u korisničkim programima. Bilo kakva greška da se desi, operativni sistem je taj koji mora da preduzme odgovarajuće mjere da bi obezbijedio efikasan i neometan rad čitavog sistema. Zato postoji različiti način kako operativni sistem reaguje i ispravlja greške. I usluge operativnog sistema koji se upravo ovoga tiču mogu znatno poboljšati kako korisničke i programske karakteristike, dakle mogu poboljšati karakteristike aplikacije, korisničkih aplikacija. Iz ugla računarskog sistema, operativni sistem mora obezbijediti alokaciju ili takozvano raspoređivanje resursa. Kad postoje višestruki korisnici, resursi se moraju dijeliti, dakle alociraju se između njih, i operativni sistem upravo upravlja velikim brojem različitih tipova resursa. Za neke može postojati specijalan kod za alokaciju, a drugi mogu biti mnogo, mnogo opći. Zatim je tu praćenje rada ili takozvani counting. Ako se želi znati koji korisnici koriste resurse u kojoj mjeri, kolika je inače zauzetost resursa, dakle mogu se svakakvi statistički podaci izvući kako bi se lakše manipulisalo čitavim sistemom. Zatim je tu zaštita i bezbjednost, jer vidjeli smo da vlasnici informacija žele da ih čuvaju u takvom jednom višekorisničkom i mrežnom okruženju i od operativnog sistema u stvari mogu zatražiti kontrolu korištenja njihovih podataka. Jer narodna poslovica kaže da je lanac jak koliko je jaka njegova najslabija karika. Sve ove usluge mogu se dakle predstaviti i ovako preko jednog dijagrama. I sad dolazimo do arhitekture, odnosno do strukture operativnog sistema. I gledajući sve ove njegove usluge koje mora izvršiti prema čitavom računarskom sistemu, logičan zaključak je da se operativni sistem mora pažljivo projektovati, upravo zbog pravilnog rada i lakše manipulacije. Uobičajen pristup jeste da se zadatak podijeli na manje cjeline kod koji su jasno definisani ulazi, izlazi i funkcije. I tu dolazimo do takozvane proste, jednostavne ili monolitne strukture, gdje većina takvih komercijalnih sistema nema dobro definisanu strukturu. Često su razvijani tako da se počelo od nekih malih sistema koji su imali ograničene mogućnosti, ali vremenom su prerasli onu svoju prvobitnu namjenu, kao što je bio slučaj sa MS-DOS-om, jer njegovi autori nisu ni mogli pretpostaviti da će postati toliko popularan, i kreiran je tako da pruži što više funkcionalnosti u što manje prostora i te nije dobro izdijeljen u module. Interfejs i nivoj zadataka nisu dobro razdvojeni, a aplikacijski programi su bili u stanju da pristupe dakle hardveru, dakle u ulazno-izlaznim rutinama, pišući dakle direktno na display ili diskove, i na taj način MS-DOS je bio ranjiv na maliciozne programe. Osim toga, bio je ograničen hardverom svoga doba, jer procesor na kojem je razvijan Intel 8088 nije pružao dual mod, dakle onaj korisnički mod i mod jezgre, i njegovi dizajneri nisu mogli ništa drugo nego dopustiti pristup osnovnom hardveru. Čak i prvobitni Unix bio hardverski ograničen. On se sastoji od dva odvojena dijela, to je jezgra i sistemski programi, a jezgro je zatim izdijeljeno u niz nekakvih interfejsa i device drivera koji su se tokom godina dodavali i razvijali. Sve ono što se nalazi ispod interfejsa sistemski poziva ka kernelu i iznad
dakle interfejsa, kernel interfejsa prema hardveru, jeste kernel ili jezgro operativnog sistema koje obezbjeđuje file sistem, upravljanje centralnom procesnom jedinicom, odnosno njeno raspoređivanje, upravljanje memorijom, te svim ostalim funkcijama operativnog sistema. U jezgro je ugrađeno previše funkcionalnosti, tako da je postajala sve teža implementacija i državanje. I te monolitni operativni sistem po pravilu nema nekakvu jeli, pravilnu strukturu, već se sastoji od modula čija saradnja nije ograničena na pravila, jel nema nekih pravila, i svakog modula se moglo slobodno pozivati operacije svih ostalih modula, i često se u literaturi kaže da je to struktura bez strukture. Operativni sistem je napisan kao skup procedura od kojih svaka može pozivati bilo koju drugu kad god joj nešto zatreba, i svaka procedura je vidljiva u odnosu na bilo koju drugu proceduru. Sljedeći je slojeviti pristup, gdje se uz odgovarajuću hardversku podršku operativni sistem može podijeliti u manje dijelove i dobija se veća, odnosno bolja kontrola nad računarom i aplikacijama koje ga koriste. Sve funkcionalnosti operativnog sistema su podijeljene u komponente, pri čemu je važno ono skrivanje informacija, jer je programerima ostavljena sloboda da implementiraju rutine niskog nivoa onako kako oni smatraju da treba, pod uslovom da interfejs rutine ostane isti i jednostavno mora ostati ono da ona radi upravo ono za što je definisana. Evo. Sistem se u tom slučaju može podijeliti u module na različite načine. Jedan od tih načina je slojeviti pristup, u kome se operativni sistem dijeli u brojne slojeve, odnosno nivoje, gdje je najniži sloj, sloj 0 hardware, do najvišeg sloja N koji je korisnički interfejs. I najvažnija prednost ovoga pristupa jeste jednostavnije konstruisanje i otklanjanje grešaka i sistemska verifikacija. Jednostavno, slojevi se prave tako da svaki od njih isključivo koristi funkcije i usluge nivoa koji se nalazi ispod njega, i tako se prvi sloj može debagovati nezavisno od ostatka sistema, jer u implementaciji funkcija se koristi samo osnovni hardware za koji mi pretpostavljamo da je ispravan. Kad se debaguje prvi sloj, može se preći na debagovanje drugog i tako dalje. I u slučaju greške tokom, dakle, debagovanja određenog sloja, logičan zaključak je da je greška na tom sloju, jer je donji već debagovan, jeli? I na taj način dizajn i sistemska implementacija pojednostavljeni. A svaki sljedeći sloj se u stvari implementira isključivo korištenje operacija prethodnih slojeva. Jeli? Najveći problem kod ovog pristupa jeste pravilno definisanje različitih slojeva, pošto sloj može da koristi samo operacije, odnosno aktivnosti nižeg sloja. Ovdje je veoma važno pažljivo planiranje. Jel? Slojeviti pristup je u principu manje efikasan od drugih, jer ovako prelaženje sa sloja sa sloj iz jednog u drugi sloj zahtjeva i dodatne sistemske pozive. Zbog toga se u posljednjih godina u projektovanju operativnih sistema teži da on ima manje slojeva, ali sa više funkcija, i na taj način zadržavaju se prednosti modularnog koda, a izbjegavaju problemi sa definisanjem slojeva i interakcijom između njih. Sljedeći tip strukture jeste mikrokernel, gdje se iz jezgre uklanjaju sve komponente koje nisu presudne za njegov rad, a one se zatim implementiraju kao sistemski ili kao korisnički programi. Na taj način dobijemo manji kernel. Sad, pri njegovom kreiranju nema nekog pravila šta je to što u njega ulazi, ali on mora da obuhvati minimalno upravljanje procesima, memorijom kao i komuniciranje. Jel? Njegova najvažnija funkcija jeste da obezbijedi komunikaciju između klijentskog programa i različitih servisa koji se također
izvršavaju u korisničkom prostoru i to se obično radi preko takozvanog message passinga, znači prosljeđivanja poruka. Prednost mikrokernela je, dakle, lako proširivanje operativnog sistema, jer svi novi servise dodaju korisnički prostor i ne zahtijeva se neko mijenjanje jezgre. A kada je potrebno mijenjati jezgru, te izmjene su manje jer je i sam mikrokernel mal. Lakši je prenos operativnog sistema s jedne platforme na drugu, a i sam mikrokernel je bezbjedniji i pouzdaniji jer većina servisa izvršava se kao korisnički, a ne kao sistemski proces. Mikrokernel je uveden zbog postizanja visoke pouzdanosti, razdvajanjem, dakle, operativnog sistema na manje dobro definisane module, od kojih je samo jedan mikrokernel koji se izvršava u takozvanom privilegovanom kernel modu, a ostali se izvršavaju kao obični korisnički procesi. A to znači da izvršavanjem svakog upravljačkog programa uređaja i file sistema kao odvojenog korisničkog procesa, greška u jednom od njih ne može oboriti ne može oboriti čitav sistem, nego može oboriti samo tu komponentu ili ne može utjecati na druge komponente. Primjer mikrokernela, onako što se reklo da se pošlo sa izradom mikrokernela, jeste Windows NT, koja je prva verzija imala takozvanu mikrokernel organizaciju. Međutim, ova verzija imala veoma slabe performanse s obzirom na tadašnji desktop operativni sistem Windows 95, te je došlo se do djelomičnih rješenja izlaskom Windows 4.0 verzije i problemi su rješavani tako što su nivoji pomicani iz korisničkog kernel prostor usko ih integrišući. Međutim, vremenom se došlo do Windows XP-a, čija arhitektura više nije monolitska, čija arhitektura više podsjeća na monolitsku nego mikrokernel. U ono vrijeme kad je XP bio aktivan, Microsoft bi uvijek rekao da se radi o mikrokernel arhitekturi, međutim, većina kritičara će reći da se radi o nekakvoj hibridnoj arhitekturi, jer ipak postoji određena skupina aplikacija koje opet mogu direktno pristupiti hardveru. Sljedeći tip arhitekture jesu moduli, gdje se koriste objektno orijentisane tehnike za pravljenje modularnog jezgra. A jezgro je u suštini skup osnovnih komponenti kojima se u toku podizanja ili rada sistema dinamički povezuju dodatni servis. Ovakva strategija koristi module koji se dinamički učitavaju. Jezgro obezbjeđuje osnovne usluge zajedno sa određenim svojstvima koje se izvršavaju dinamički, a ukupan rezultat nalikuje slojevitom pristupu u kojem svaki dio kernela je definisan i zaštićen interfejsima, ali je i fleksibilniji jer svaki modul može pozvati bilo koji drugi. I na kraju, tu je arhitektura virtualnih mašina, koja je logičan nastavak slojevitog pristupa, gdje je osnovna ideja da se apstrakuje hardver računara u nekoliko različitih okruženja za rad, te se stvara privid da se svako okruženje izvršava na pojedinačnim računarima, ali virtualne mašine je veoma teško implementirati. Najveća razlika u odnosu na normalno izvršenje je u stvari u brzini, a prednost je da različiti sistemski resursi su potpuno zaštićeni. Dakle, svaka virtualna mašina je potpuno izolovana od drugih. I toliko